neophodno je nakon što udaljen krpelj sa naše kože da posmatramo u regiju u narednih od 3 do 32 dana, jer je naime to period inkubacije Lajmske bolesti. U toku perioda inkubacije, odnosno kada protekne ovaj period, javlja se karakteristično crvenilo koje postepeno raste, rube crvene boje, blagu izdignut iznad nivova kože, a prečnik može da bude nekoliko desetine centimetara, čak i veće od pola metra. Kada uočimo ovu prvu fazu Lajmske bolesti, treba obavezno da se javimo lekaru i potom je lečenje u 100% slučajeva uspešno, jer je reč o bakterijskoj infekciji koja se u potpunosti leči primjenom antibiotika. Ukoliko se ne javimo lekaru, kasniji stadijumi ove bolesti su veoma ozbiljni, tada nastaje čitav niz komplikacija od strane nervnog sistema, potom aritmije srčane, što je najopasnija svakako komplikacija, i nastaje čitav niz reumatoloških poremećaja.